Dobrodošli u 84. epizodu TV specijala Dođite na stadion. Pripremili smo za vas jednu analizu koja govori o jednom potpuno bolesnom modelu finansiranja fudbala, posebno naša najveća dva fudbalska kluba. Najavili smo jednu analizu koja govori o tome koliko je zaista apsurdno stanje koje sada postoji i ko uopšte treba da plaća astronomske dugove koji se pojavljuju u ova dva velika kluba. Takođe, spremamo vam najavu naše posete Francuskoj, koja već od sutra, 12. maja, kreće i mi ćemo već od naših sledećih epizoda imati ekskluzivne materijale koje ćete gledati u narednim epizodama TV specijala Dođite na stadion. Dobrodošli u danas Conference Center. Dugovi fudbalskog kluba Crvena zvezda i fudbalskog kluba Partizan došli su u žižu javnosti ne od juče, ali pre svega, iznad svega vezano za mogućnost da oba ova kluba, posebno fudbalski klub Crvena zvezda, ostanu bez UEFA licence zbog astronomskih, više milionskih dugova koji su napravljeni. Mnogi ljudi koji duže prate nastajanje ovih dugova, sa čuđenjem su slušali obećanja različitih političara koji su govorili kako će država platiti te dugove i kako će država pomoći tim klubovima, posebno Crvenoj zvezdi, da te dugove plati. Pitanje nije da li Zvezdi treba pomoći da dobije UEFA licencu, nego postavlja se jedno drugo pitanje koje ćemo u ovoj analizi pokušati da osvetlimo, a tiče se problema nastajanja tih dugova. Drugi problem koji je tu vrlo bitan, šta je predmet tih dugova, kako su nastali i da li je bilo kakvo državno plaćanje tih dugova moguće bez krivičnog gonjenja onih koji su te dugove napravili. Predsednici fudbalskog kluba Partizan i Crvena zvezda na ovaj ili onaj način prave ogromne minuse i dok se za Dragana Đurića to i na mnoge načine videlo prilikom krize tokom protekle zime, prilikom previranja u tom klubu, nedavne izjave različitih članova uprave fudbalskog kluba Crvena zvezda pokazuju da i Vladan Lukić, čovek koji je itekako uvećao dugove za vreme svog mandata u fudbalskom klubu Crvena zvezda. To je sve lepo i dirljivo, ali pitanje je pre svega, iznad svega, ko će te dugove da plaća? Ko će platiti dugove koji su nastali pod krajnje sumnjivim okolnostima i ima li ikakvog smisla da bilo država, bilo državna preduzeća, bilo javna preduzeća ili preduzeća sa državnim kapitalom u sebi plaćaju dugove koje prave ljudi koji nemaju nikakvu materijalnu i krivičnu odgovornost za to? I može li se onda desiti da navodno plaćanje dugova Partizanu ili Crvenoj zvezdi bude neka vrsta protočnog bojlera za finansiranje ljudi iz sfere organizovanog kriminala koji su neretko menadžeri različitim igračima i da na kraju dođemo do toga da država navodno plaća UEFA licencu nekom od naša dva najveća kluba, a da onda taj novac samo projuri na treću stranu ka menadžerima poluigrača koji su plaćani basnoslovno i besmisleno bez ikakve krivične odgovornosti. Nekoliko nedavnih izjava vezanih za dug fudbalskog kluba Crvena zvezda zaista su, blago rečeno, čudni. Generalni sekretar fudbalskog kluba Crvena zvezda, Đorđe Stefanović, rekao je da je normalno da država stane u svoj najveći klub i pomogne u plaćanju dugova koji mogu već 25. maja staviti tačku na zvezdine ambicije da igra u Evropi sledeće polusezone. U intervjuu za jedan navijački sajt, Dušan Mrakić, član upravnog odbora fudbalskog kluba Crvena zvezda, izneo je, malo je reći, začuđujuće podatke. Rekao je da su u maju 2009. godine zatekli klub sa dugom od 31.431.602 evra. I druga izjava koja kaže da su ukupne obaveze kluba danas 33.129.340 evra. Dakle, kada se ovo ovako pogleda, pa to bi se reklo da zaista ta uprava je prosto
sjajna. Ona je u vreme najveće krize, problema, bez ikakvih rezultata, ni jedan trofej u šampionatu nije osvojen, ništa u Evropi nije urađeno, ali eto, sa 31.400 skočilo se na 33.100. U čemu je problem? Problem je u jednom intervju aktuelnog predsednika fudbalskog kluba Crvena zvezda, koji je dao dnevnom listu Pres 18.12.2009. godine. U tom intervju Vladan Lukić kaže: poznato je da smo u maju nasledili dug od 23 miliona evra. Dakle, Vladan Lukić kaže u decembru 2009. da je nasleđeni dug 23 miliona evra. Gospodin Mrakić kaže da je taj dug bio ni manje ni više nego 31,4 miliona evra. To je danas. Naporno radimo svakog dana i zbog toga je apostrofirani dug u ovom trenutku manji za više od 6 miliona evra. Mislim da je to sjajan rezultat za 7 meseci, istakao je Vladan Lukić. Dakle, 18. decembra 2009. godine fudbalski klub Crvena zvezda bio je dužan 23 manje 6 17 miliona evra. Gospodin Mrakić kaže da je danas dug 33,1 milion evra. Zaključak: da je uprava na čelu sa Vladanom Lukićem duplirala dug sa 17 na 33 miliona evra i da je razlika skromnih 16 miliona. Vreme je da se postavi pitanje. Da li je moguće da za ovako ogroman novac koji isparava u fudbalskom klubu Crvena zvezda nema čak ni istrage? Dok imamo vrlo zanimljive aranžmane kojima se najavljuje da će ovi astronomski dugovi biti pokrivani. Jedna od najava je da se najuspešnija srpska kompanija, koja je već dala lavovsko sponzorstvo za fudbalski klub Crvena zvezda, faktički sada gura da plaća još i još da bi se plaćali dugovi, koji bi kao trebali da omoguće Zvezdi da igra evropska takmičenja sledeće godine. Nema nikakve primedbe na to. Telekom može naći svoj interes u tom aranžmanu i sve je to super. Ali ne ispitati da li se plaća UEFA licenca ili privatni dugovi menadžerima koje su pravili ljudi poput Ivana Adžića ili neki drugi sportski direktori iz prošlosti, nepostojanje bilo kakve krivične odgovornosti, ne samo za njih, nego i za prethodne predsednike poput Toplice Spasojevića ili nekih drugih koji su doprineli do toga da isparavaju doslovno desetine miliona evra i da nastaju dugovi koji su prosto zastrašujući. To se na kraju može nazvati samo jednim prostim izrazom. To je da se državnim novcem plaćaju dugovi kriminalu, raznim drugim kriminalnim menadžerima, raznim drugim koruptivnim vezama između menadžera, sportskih direktora i predsednika klubova. I onda navodno se plaća Zvezdi, te pare onog trenutka kad dođu na račun Crvene zvezde otići će na računa ne raznih menadžera i raznih poluigrača i na kraju će se ispostaviti da država svojim novcem finansira neku vrstu organizovanog kriminala. I naravno, da apsurd bude veći, jedini predsednik Crvene zvezde koji nije napravio dugove bio je uhapšen kao životinja i do dan danas dokazuje neku svoju nevinost, iako ga ni jedan od tih igrača koji su navodno oštećeni i ne optužuje. Naša namera nije da se u taj proces mešamo. Naša namera nije da tvrdimo da je gospodin Džajić nevin. Bila bi velika sramota da se dokaže da je Dragan Džajić od Crvene zvezde na koruptivan način uzeo i jedan jedini dinar. To bi bila stvarno velika sramota. Ali gledati kakvi slonovski dugovi trenutno nastaju u Crvenoj zvezdi i gledati da se jedini predsednik Crvene zvezde koji nije napravio dugove godinama suočava sa nekim sudskim sporom u kome dokazuje svoju nevinost, izaziva blago rečeno zgražavanje. Dakle, Džajić treba da dokazuje
nešto, iako nije napravio dug, a recimo Vladan Lukić ne treba da dokazuje kako je sa 17 miliona dug narastao na 33 miliona. I umjesto krivične prijave ili istrage barem, makar informativnog razgovora, tu će biti neko državno preduzeće koje će ni manje ni više nego te dugove bez pitanja da plati. U Partizanu, naravno, kao što smo i rekli u prošloj epizodi, dešava se pravi haos. Da Dragan Đurić svoje posljednje dane na čelu fudbalskog kluba Partizan završava kao čovjek koji ima ambiciju da bude posljednji predsjednik fudbalskog kluba Partizan. Prošli put, prošle nedjelje, rekli smo da su problemi u Partizanu veliki i da je u vikendu uoči večitog derbija centar Teleoptik bio bez novca da kupi gorivo i bez novca da kupi hranu. Sada smo dobili podatke da su svi računi fudbalskog kluba Partizan u blokadi od blizu 20 miliona dinara, da je Partizan koji je kroz prethodnih 5 godina preko svojih računa imao prihode koji se mere doslovno desetinama miliona evra, da je samo od Lige šampiona u kasu Partizana se sleglo 15 miliona evra, sada se nalazi u situaciji da su mu računi blokirani, da je uprava na čelu sa Draganom Đurićem samo 2010. bez ikakvog objašnjenja potrošila neverovatnih 23 miliona evra. I onda se na kraju postavlja pitanje ima li istrage i ovde. Ako Dragan Džajić treba da dokazuje svoju nevinost oko nekih transfera, treba li da dokazuje svoju nevinost Mile Jovičić, Dragan Đurić ili možda Branko Ružić? Trebaju li oni nekoj policiji, nekom tužilaštu da objasne kako je moguće da ovako uspešan klub, klub sa tolikim prihodima, ima blokadu računa? Primer trenera Avrama Granta govori sam za sebe. Dragan Đurić je kroz smenu Aleksandra Stanojevića i Mladena Krstajića u stvari postavio scenu za svesno i namjerno uvođenje fudbalskog kluba Partizan u bankrot. Zašto ovo kažemo? Pre svega, raskinuti su veoma jaki i pomalo i nerealno naduvani ugovori sa tom dvojicom ljudi, tako da će svaki od njih dobiti između 400 i 500 hiljada evra na ime toga što su im pre vremena raskinuti ugovori. Avram Grant doveden je u Srbiju za platu koja je godišnje 900 hiljada evra. To je trener koji je bio zaista ozbiljan u evropskim razmerama, pre svega zbog činjenice da je Chelsea doveo prvi put u istoriji, što nije uspeo ni Jose Mourinho, do finala Lige šampiona. Dakle, ne samo da su ova dvojica otpuštena i moraju da im se plate otpremnine, nego je doveden najskuplji trener u istoriji fudbalskog kluba Partizan. Sada se najavljuje da će taj trener maltene da dobije otkaz, da će maltene da se i njemu plati najskuplji ugovor u istoriju Partizana, a da neće biti čak ni trener. Navijači Partizana, čak i oni koji su protiv uprave, upali su u zamku i nekako krenuli u kampanju protiv Avrama Granta kao da je ovaj čovjek kriv za nešto, a nije. Realno. Proći će puno vode Dunavom i Savom kada sljedeći put na klupi Partizana bude sedeo trener koji je vodio klub koji je igrao u finalu Lige šampiona. Alternative Avramu Grantu neće biti prinčevi iz bajke koji jašu na belom konju i vode Partizan u svetlu budućnost. Smena Avrama Granta sa ovakvim ugovorom odvešće Partizan u bankrot, a bit će dovedeni neki polutreneri koji će uništiti Partizan i sunovratiti ga još gore nego što je to sada slučaj. Treba spomenuti još nekoliko vrlo bitnih izdataka. Rezervisane pripreme u Dubaju otkazane su i praćena je velika šteta 150.000 evra samo na ime otkazivanja priprema tamo. Navrat na nos zakazane su pripreme u Izraelu. Gomila nekih drugih troškova je napravljena od kojih se zaista vrti u glavi. I sada će ispasti da je Avram Grant kriv što je Partizan u 3 utakmice sa Crvenom zvezdom skoro 20 puta pogodio stativu ili promašio šanse koje je lakše promašiti nego pogoditi. Dakle, suština cele priče je ta da neko i ove račune treba da plati,
kada Partizan dođe u situaciju u kojoj se sada nalazi Crvena zvezda? I hoće li se, kada Dragan Đurić ode, pojaviti neki Telekom, neko drugo javno preduzeće koje će i ove kriminalno napravljene dugove na kraju plaćati novcem sve tanje i tanje kase države Srbije? I da zaključimo ovu našu analizu. Ogromni dugovi koji se mere desetinama miliona evra nastaju u fudbalskom klubu Crvena zvezda i Partizan. Državna preduzeća trenutno plaćaju dugove koje prave uprave i daju obaveze klubovima prema menadžerima koji su često iz sfere kriminala. Tako da se to na ovaj ili onaj način pretvara u indirektno finansiranje organizovanog kriminala državnim novcem. Nema nikakve krivične odgovornosti za desetine miliona evra nanete štete. To je jako zanimljivo. Kada ministar policije uhapsi, ne znam, putnu mafiju, farmaceutsku mafiju ili neku drugu mafiju, obim novca koji su ti ljudi ukrali često se kreće između 5 i 10 miliona evra. Retko kad to ide iznad toga. Vladan Lukić i Dragan Đurić prave desetine miliona evra dugova i štete i ne idu čak ni na informativni razgovor. To je apsurd koji je vezan za Zvezdu i Partizan i nepostojanje krivične odgovornosti za desetine miliona evra štete koja nastaje. I na kraju, možda i ključno pitanje, plaćanje dugova državnim novcem ili imovinom onih koji su napravili dugove. Pa da Dragani Đurići, Vladani Lukići, Toplice Spasojevići, Ivani Adžići, Ilije Ivići i razni drugi velikani naših najvećih klubova plate lepo svojom pozamašnom imovinom desetine miliona evra dugova koje su napravili u ovim klubovima. Ili će to zemlja koja je u najdubljoj ekonomskoj krizi u zadnjih 20 godina da plaća državnim novcem i da neko kaže da je to normalno. Ukoliko se ne nađe način da se ovo zaustavi, primer košarkaškog kluba Crvena zvezda pokazao je da nema tog državnog novca koji se može uliti na ime sponzorstava ili bilo čega koji na kraju jedan klub u kome nema krivične odgovornosti za pravljenje dugova može spasti. Ako osvojite Euroligu u košarci, vi dobijate 250.000 evra. Toliko je to takmičenje malo i skromno kad je reč o financijama. Košarkaški klub Crvena zvezda po nekom sličnom modelu finansiranja uspeo je da napravi 16 miliona evra duga. Koliki će dug biti na kraju ovde, ukoliko država bude popuštala i plaćala privatne dugove uprava Zvezde i Partizana, ne može se ni naslutiti. Ono što se može naslutiti jeste da ukoliko oni nastave, od Zvezde i Partizana neće ostati ništa. Od Zvezde i Partizana neće ostati ni kamen na kamenu. Ovo je bila 84. epizoda TV specijala Dođite na stadion. Već od sledeće epizode pratite naše priloge iz Francuske, pripremit ćemo za vas vrsne analize ključnih ljudi u toj velikoj zemlji koja se sprema za Evropsko prvenstvo 2016. godine. Hvala vam na pažnji i prijatno.